Mečevima drugog kola nastavljena su uzbuđenja u Superligi Federacije Bosne i Hercegovine u odbojci za muškarce. Lukavačka sedmica na svom parketu dočekala je Bosnu iz Kalesije i slavila sigurnu pobjedu 3:0 po setovima 25-10, 25-20 i 25:11. Ovo kolo donijelo je i gostujuću pobjedu Slobode iz Tuzle i to u Ilijašu kod istoimenog domaćina bilo je 0:3 po setovima 21-25, 23-25 i 16-25. Evo i svih rezultata drugog kola. Mladost Žepče, Galeb Brčko 0:3, Ilijaš Sloboda Tuzla 0:3, Breza Bihać 3:0, Ilidža Olovo 0:3, 7 Lukavac Bosna Kalesija 3:0 i Napredak Odžak 3:0. Prvi je 7 Lukavac sa 6 bodova koliko ima i Sloboda iz Tuzle. 5 bodova je sakupilo Olovo, 4 boda ima Breza, po 3 boda imaju Galeb, Napredak i Ilijaš, dok su Bosna, Zavidović i Bihać, Ilidža i Mladost bez bodova u 2 uvodna kola.